podsjećate da date aplauz, ali naučit ćemo, jel' tako? Super. Sljedeći takmičar je prvi put s nama, uzima učešće na audiciji Zlatni glas Sanskog mosta, dolazi iz Slovenije. Ono što je simpatično jeste da nastavljamo tradiciju očevi i kćerke takmičenje. Jedan par, nažalost, nije s nama ove godine u takmičarskom dijelu, ali zato jesu gospodin Emko i evo upravo njegova kćerka, broj 8, Nataša Ćerimović. Dobro večer. Thank you.